oči u oči da se pogleda sa i fenomenalna Adrijana Mišković donela je pobedu praktično ekipi Zaječara. Sada time out za Zaječarke da proslave odbranjeni sedmerac, pa da čujemo klupu. I evo posljednjih 7, 6, 5, 4, 3, 2, gotovo. Šta su sudije svirale? Kraj utakmice. Tako dramatičan završetak, teško je bilo očekivati. Dakle, Zaječar 26, Kikinda 25. Boga mi, posle onih neuspeha u regionalnoj ligi, ova utakmica i ova pobjeda mnogo znači ekipi Zaječara. A mi završavamo ovaj prenos. Dakle, od Radio Čarolije i TV Magije Zaječar za ovu priliku toliko, sve najbolje i prijatno.